razumije vjeru. Kad se kaže razumije vjeru, znači razumije život. Jer kod nas je din, vjera i ona obuhvata sve. U islamu nije din odvojen kao kod drugih religija, kao kod kršćana, Bogu Božji i caru carenu. Razumijete? Kod njih je samo ono što se uradi ibadet prema Bogu. A sve ostalo ljudi reguliraju na ovome svijetu. U nas u islamu je sve podređeno Allahu dželešanu. I sve se izvodi iz te vjere u Allaha dželešanu. Iz akajda, dakle, ili akide islamske, iz tog programa sve se izvodi. I naš život, recimo, koji živimo, on je skopčan za sve elemente ili segmente našeg života. Tako da mi, naš odnos prema ženi, ukoliko čovjek ne bude onako kako je Allah odredio, prilazi svojoj ženi i poslanik, alejhi selam, on postaje griješnik. Ukoliko mi ne budemo jednim drugima pravi prijatelji, mi postajemo griješnici. Ukoliko mi jedan drugom ne zovemo selam, prođemo pored čovjeka, ti postaješ griješnik. Dakle, ne možemo reći ovo je sad moj odnos prema drugom čovjeku, bio ja prema njemu dobro, ne bio, svejedno je. I pogledajte kako poslanik, alejhi selam, kaže iman se sastoji od 70 i nekoliko ili 60 i nekoliko ogranaka. Kaže, najbolji ogranak je efdaluha qawlu la ilaha illallah. Najbolji ogranak imana je izgovarati riječi la ilaha illallah. Wa adnaha ematatul eda anit tariqi. A najmanji dio imana, znači vjere u Allaha dželešanu, jeste skloniti nešto što smeta ljudima s puta. Prema tome vidite da je i ono što smeta nama na putu, ako neko to otkloni, on dobija sevap i to ulazi u iman. To nije sad da mi kažemo, mogu ja skloniti sad neki trn ili neku granu, a i ne moram. Ako ne sklonem, kao nemam griha, musliman je dužan da to sklone. Dakle, ono što smeta ljudima na putu, ima neki kamen se odvalio, čovjek je dužan da odmah ako može da to sklone, jer će neko naići pa će udariti autom, pa će razvaliti auto, pa će poginuti, pa će biti povrijeđen, ranjen, pa će dijete naići, udarit će na to, pa će se povrijediti. Dakle, musliman je dužan da učini to. Kad to učini, dobija nagradu kao da je klanjao namaz. Jer Allah kad daje nagradu, daje i za namaz, za post, i za hadž, daje isto i za naš odnos jedan prema drugim. Jer ako nazovemo jedan drugom selam, imamo nagradu 10 do 700 sevapa. Ako se osmijenimo bratu, imamo 10 do 700 sevapa. Ako sklonimo nešto smeta ljudima s puta, imamo 700 sevapa. Klanjamo namaz, imamo 10 do 700 sevapa. Dakle, nema razlike između namaza, između nekog drugog dobrog djela. I sve to smatra, dakle, šta? Smatra se imanom. I u islamu je sve iman. I sve je din. I Allah fino kaže inne dina inda Allahi islam. Kod Allaha jedino din koji je fin je islam. Jedino din koga Allah priznaje islam. Svaku drugu vjeru koju god bi uzeli, mi nećemo sutra doći do dženneta. Bez obzira koju vi opciju uzeli, koja nije u skladu sa šarijatom, sa Allahovim zakonom, koja nije u skladu sa Kur'anom i sunnetom, bez obzira kako se zvali, da li pripadali umetu Muhammeda alejhi selama, da li pripadali kršćanima, židovima, taoistima, brahmanistima, konfucionistima, fašistima i drugima, bilo kojim istima, svejedno. Niko ne može doći do džennetskih perivoja bez ključa, jer da bi ti ušao u džamiju, ukoliko je imam ili jezin zaključao iza toga, nema šanse da uđeš ako nemaš ključa. Dakle, moraš imati ključ da bi ušao u džamiju, moraš imati ključ da bi ušao u svoju kuću koju si zaključao. Ne može svako tvoju kuću da uđe. Tako je Allah odredio ključ preko koga se ulazi u džennet i džennetske perivoje. Taj ključ se naziva La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ne može samo sa La ilaha illallah. Ako neko kaže vjerujem ja u Allaha, ali ne vjerujem da je poslanik Muhammed posljednji Allahov poslanik ili da uopće nije poslanik, nema šanse, onda nisi vjernik. I zato ne mogu ući u džennet. Niko, bez obzira kome pripadali. I ako vjeruju Allah i sudnji dan, ne vjeruju Muhammeda alejhi selama, ne mogu ući u džennet. Prema tome, jasan ključ koji ima sve moguće, one zareze, vidjeli ste, kad uključavamo pravu, on mora da ima ta dva zareza. Vjerovanje u Allaha i vjerovanje u poslanika alejhi selama. To su dva šehadeta, šehadetejni. Prvi, ešhedu an la ilaha illallah, a drugi, ešhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže lijepo da onaj men šehida la ilaha illallah wa anna Muhammeden rasulullah harrama Allahu alejhi nare. Kaže poslanik alejhi selam hadisu koji bilježi Imam Muslim. Dakle, u dostanom hadisu
Dakle, ko svjedoči da nema Boga osim Allaha i da je Muhammed alejhi salatu vesselam Allahov poslanik, harram Allahu alejhi nare. Allah će učiniti haram vatri da prži njegovo tijelo. Znači, nema šanse da dođe do prženja njegovog tijela ukoliko on svjedoči da je Allah njegov gospodar i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov poslanik. A kad svjedočimo nešto, onda naravno primjenjujemo to. Ako kažemo da je Allah uistinu naš gospodar, onda smo dužni da slijedimo ono što je Allah rekao. Ako kažemo da je poslanik alejhi selam naš vođa i naš lider u vjeri i u našem životu, onda smo dužni da njega slušamo onome što on govori, onda nema šanse da dođemo do džehennemske vatre. Zato je Allah šanu poslao Allahov poslanika i miljenika sallallahu alejhi ve sellem da nam pokaže i trasira put na kome mi živimo. Mogu je Allah poslati svakome od nas, vjerujte, od Adama alejhi selama pa do danas, odnosno od bilo kojeg pripadnika ashaba, poslanika alejhi selam, današnjeg čovjeka, svakome od nas je mogao poslati mushaf zapakovan i još poslati neku hediju preko meleka Džibrila ili drugih meleka koji bi nama dostavili svakome po jedan mushaf i kažu bujrum, čitajte i saznamajte ono što je Allah kazao. Ali je zato poslao poslanika da nam rastumači ono što Allah govori. Jer bi se mi, vidite, imamo i poslanika, ali i opet se razilazimo puno u našim džematima po brojnim pitanjima. A kamoli da nam je samo poslao mushaf. Mi ne bismo znali onda ni klanjati, jer tamo u mushafu, u Kur'anu nema kako se klanja, nego ima samo aqimu salat wa atu zekijat. Klanjajte namaz, dajte zekijat. Ali kako klanjati? Koliko rekata klanjati? Kako stajati? Da li na glavi, da li na leđima leći, da li na desnoj strani, da li na lijevoj strani, ili stajati kako mi danas stojimo u namazu i kako držati ruke, kako vezati ruke, kako držati noge, kako činiti u namazu. Neki možda smatraju da bi trebalo malo da više skaču dok klanjaju namaz, jer bi svako razumio. Aqimu salat, klanjajte namaz. Neko će smatrati da je to treba pljeskati. Vidite, ima unutar islama imate određene opcije od sufija, pa drugi koji smatraju da je dobro malo i pomjerati se u tom namazu. To je njihova vizija. To nije poslanik, ali je sam odredio, niti je Allah želešanu. Nego oni, vidjeli ste, prave neku vrstu plesa u tom svom zikru. Jel tako? Pa onda ima stojeći zikr. Ali to su šejhovi iznijeli. To je njihova vizija. To je njihova predodžba. Nije to Allah odredio, nigdje nema ajeta, zato niti ima hadisa vezano, zato niti je praksa ashaba bila takva, razumijete? Ako je iko trebao da se pleše, to bi bio alejhi selam. I on nam je pokazao kako treba da klanjamo, na koji način da klanjamo, na koji način da zikr činimo, kako da činimo zikr, šta učimo kod zikra, jel la ma bude illa Allah ili nešto drugo. Dakle, sve je jasno objašnjeno, nema mi šta govoriti o tome. Sve ono što drugi donesu, to nije vjera, to je došlo od nekog drugog. I to je onda ljudski čin. A islam je ono što je Allah objavio ljudima, razumijete? I sad je najbitnije da mi shvatimo šta je stvarno islam. Je li islam ono što mi danas pokazujemo? Je li islam to što se danas nama predočava? Je li islam ono što govori na televiziji o njemu? Jesu li muslimani ono što drugi o njima govore na razne načine? Danas je istina postala neistina, istina. I to je jedan od predznaka sudnjega dana. Da će doći brojni lažljivci koji će putem medija, putem raznih drugih institucija, organizacija manipulirati sa islamom, pa će onda govoriti onaj što nije islam, kao što imate, nažalost, danas brojne ljude, nema ko ne govori. Pa ima ovaj čuveni šejh Google, vidjeli ste šta sve ne govori o islamu i muslimanima, pa imate TV emisije, pa imate radio emisije, pa imate ove printane medije. Svi govore o tome kako je islam ovo, kako je ono. Nije završio ništa, on završio žurnalistiku. Šta je žurnalistika? Novinarstvo. A on govori o islamu i šta je u islamu prava stvar. Zamislite, te gluposti. Pa ko može da govori? Jer ja mogu vama da govorim ovdje o operacijama raka i tako dalje. Ne mogu, nemam veze o tome. Prema tome ne može ni novinar, ne može ni parlamentarac, ne može niko da govori o vjeri. Ako govori o kršćanstvu, treba da dođe kršćanin ovdje, pa da nam drži o kršćanstvu. Govorimo o medicini, treba da dođe medicinar. Ako govorimo o islamu, onda treba mi da govorimo, da nas pozovu na televiziju i da mi kažemo šta je islam, a ne da oni nama određuju vjeru, razumijete, nisu oni krojači Allahove vjeri, oni baš po krojači, pa režu gdje oni hoće i govore da je islam ovakav, da je islam takav.
a da bi znao o islamu, ti makar moraš 40 godina učiti danonoćno o islamu, kao što su prve generacije muslimana učile, dešavalo se među posebno muhadisima, pošto je to moja oblast, mogu vam pričati nekoliko detalja da vidite koliko su ljudi truda uložili da saznaju te osnovne stvari iz te oblasti. Pa vi znate da su ashabi čak s prve generacije muslimana, među njima Ebu Ejub el-Ensari, onaj čiji je mezar danas vidjeli ste u Istanbulu, koji je umro pod zidinama Istanbula želeći da prenese vjeru što dalje, da dostavi ljudima, da svi ljudi budu sretni, da budu zadovoljni sa Allahom vjerom, jer jedino čovjek može biti zadovoljan sa Allahom vjerom. Evo pogledajte, u svijetu danas, i to baš u skandinavskim zemljama, najveći procenat je samoubistava, a tu su najbolje riješeni socijalni problemi čitav u Evropi. U Australiji i skandinavskim zemljama su najbolje riješeni socijalni problemi u čitavom svijetu. Ja sam bio u Australiji i vidio sam dole kakvo je stanje. Dole čovjek koji ne radi nikako, ništa. Kad napuni 65 godina dobija penziju. I on se ne može patiti. Tako su riješili dole probleme. Slično je tako u ovim skandinavskim zemljama. Ja sam bio u Danskoj i naš jedan čovjek iz Bosne koji je kao onaj muhadžir otišao gore za vrijeme rata iz Foče, protjerali ga četnici i on je došao gore, nikad on nije radio u firmi. I napunio 65 godina i u Danskoj dobija 1500 eura na ime penzije. Pa je njemu kaže, ste radio jedan dan? Kaže, nisam jedan dan. Ko ti je to dao? Pa kaže, ovi Danci. Pogledajte. Dakle, kako su ljudi lijepo to riješili. I znači, onaj ko ne radi, on ima socijalu. Onaj ko je doživio penziju, dakle, starost više ne može raditi. I ako nije radio, onaj ko je radio u Australiji, isto on ima zarađenu penziju. A onaj koji nije radio, a ima godine, on ima tu socijalnu penziju, to jest penziju da može da preživi, razumijete? Iako imaju dakle te metode, ne pate se kao mnogi od nas danas muslimani u svijetu koji su ugroženi, poput oni koji su izašli iz ratova i slično tome, ili oni u Bangladešu, oni u Somali, vidjeli ste, mnogi ljudi umiru od gladi. Gore, ti ne možeš umrijeti od gladi, znači nije šta problem. Ali najveći procenat samoubistava je upravo u tim zemljama, koji su najbolje riješile te probleme. Znači šta njima fali? Pa fali ono što jedino Allah daje. Ne može smiriti čovjeka ni psiholog, ni psihijatar, ni apaurin, ni aspirin. Jedino samo može smiriti vjera. I zato Allah Đelešanu kroz vjeru spušta najbolje smirenje. Zato kaže kad se vi okupite na jednom mjestu učeći Kur'an i Kerim, tumačeći Allahove riječi, Allah spušta rahmet. Rahmet je milost Boga. A milost se samo isključivo spušta na muslimane. Razumijete? Može na faka da bude i kod drugog, može da dobije i drugi radne blagodati, ali milost se isključivo spušta na muslimane. Zato muslimani nazivaju drugima selam, jer u selamu spominje selamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuhu. I zato drugi ako je nazove tebi selam od nemuslimana, assalamu alejkum, ti kažeš alejkum ili ba alejkum. I nema ono selam i nema rahmet, jer to je isključivo ekskluzivno pravo muslimanima koje Allah Đelešanu daje. Na svakom mjestu na svijetu. A posebno Allah spušta opet na hadžu, vidjeli ste svoje milosti, zato što su tu sve muslimani. I kad odeš na hadžu, da ništa ne radiš, samo da gledaš u Kjabu, imaš više poena, ne da gledaš svog babu, razumijete? Jer kad dođeš tamo, kaže poslanik alejhi selam, na one koji obilaze oko Kjabe, to jest koji pristuju kod Kjabe, Allah spušta 120 rahmeten, 120 rahmeta. Situna li taifin, 60 svojih rahmeta, milosti, koje nema nigdje, ni u Makedoniji, ni u Bosni, ni u Americi, ni u Istanbulu, nema i nigdje. Samo kod Kjabe ima ta vrsta rahmeta. 60 se spušta na one koji obilaze po Kjabe. U 40 lil musallin, a 40 na one koji klanjaju kod Kjabe. U 20 lil nazirin, a 20 milosti od onih 120 spuštaju se na one koji samo gledaju Kjabu. I dovoljno je samo da dođeš kao paša, sjedneš fino tamo i uživaš i gledaš u Kjabu. I stalno 20 rahmeta pada koje nigdje ne možeš na drugom dijelu svijeta dobiti. To Allah tako podijelio. Ti ćeš reći pa čuj kako njima daje. Pa treba žrtvati, otići, treba sabrati para, treba ranije pripremiti se za to, treba ostaviti grijehe, treba pokajati se za grijehe, treba se, jel tako, halal sa svojim komšijama, nema, sa njim ne govoriš sa onim, sa 10-20, ne govoriš hoćeš na Kjabu, uš na Kjabu, ali ne govoriš svojim komšijom prvo.
Jer šta je simbol Čabe? Odlazak, to je isto odlazak sa ovoga svijeta. I zato vidite, kad mi odlazimo, halalimo se sa ljudima. Isto kao ono kad nas polože na tabut i onda nam halale kažu, halalo su, zato što odlazimo, jer to je zadnji taj trenutak. Pa zašto oblačimo one bijele ćefine, jel tako? To je bijele ihrame. Simbolika ćefina, kao da idemo sa ovoga svijeta, razumijete? I čovjek treba se oprosti sa porodicom, treba sa babama, treba se pomiri sa svima, treba da halalimo svom komšijom njemu, svom rođaku njemu i tek onda ide. Ne može svako ni dobiti poziv tamo. Tamo je posebna reprezentacija, kao što znate. Nema svako da uđe u nju. Slabo igraš, otpadaš, razumiješ? On svako misli doći, kaže, mogu ja obaviti? Kaže, hajde ga obavi, hajde ga obavi. Ne može svako obaviti. Kaže se u jednom tefsiru, baš sam nalazio, kada se tumači ona sura Inna anzalnahu fi lejletil qadr. I noć koja vredi od 1000, je tako, mjeseci u kojoj nema te noći od 80, 3, 4 godine, vrijednija ta jedna noć. I kaže se tamo da tu noć, ko bude prozvan među hadžije, taj će na hadž otići. Onaj ko nije prozvan ne može. Džaba što ima pare, džaba što je uzeo avionsku kartu, džaba što je dobio saudijsku vizu i riješio krizu, opet neće otići, nešto će ga ometi, ili bolet, ili će udar, pa će slomiti bubreg, odnosno kosti polomiti, nešto će biti sa njim, samo neće otići sigurno, ako nije prozvan. Kaže tu noć, jer je to noć odluke svake, da se odlučuje ko je sretan, ko je nesretan, ko će poginuti, ko će umrijeti, ko će biti takav, onakav, i tad se određuje, prozivaju se, meleci prozivaju hadžiju, i kažu, taj i taj, sin tog i tog, ide ove godine na hadž. I ako ga melek prozove, on će stvarno otići. Koga ne prozove, neće otići. Zato ne treba govoriti, ja mogu. Otiđi kad možeš. Ako si otišao, onda je stvarno prozvan. Prozvan si ti od strane meleka i ti si na onom spisku one najbolje reprezentacije koja se tamo pojavio. Vidjeli si kad dođeš, nema tamo nikom ni ružno reći, ni čovjeka za ovom uvod, ni ga šamarom udar, nema ništa. Sve samo mir, selam. Pa to je taj džennetska atmosfera. Vidite, smo u džennetu što se kaže u suri Vatija, illa qile selamen salama. Samo će biti selam u džennetu. U džennetu nema gužve, nema ubijanja, nema udaranja. Mi smo vjera džennetska, braćo moja. Zato u nas nema ubijanja, nema terora, nema lopovluka, razumijete? Nema. Jer ti moraš da se pripremaš za džennet u kome neće biti ništa što je loše. Nema tamo ratova, ne skirajte se. Oružja nema, sve je van toga. Sve ono što je oružane snage i oružje, sve ide u džehennem i džehennemsku vatru, sve će biti spaljeno, sve će biti ono što bi se rekao istopljeno. Svi tenkovi, topovi, sve to ode. U džennet se samo primaju fine stvari, samo one lijepe stvari. Tamo će biti salamen salama. Svako, ako se ovamo bio možda neka sporiš ko svojim komšijom, oprosti tam drugom, kad dođeš tamo ti njega voliš. U džennetu je ljubav prisutna. U džennetu nema ništa što je loše. Čak nema ni ljubomore. Recimo, tvoja žena tebi ljubomorna, ali na sudnjem danu ona kurija se oko tebe vrti i malo te šarmira, a i žena uz nju tako i uopšte ne zamjeri. Zato što nema ljubomore, razumijete? Tako da i žena, i hurija, i 100 drugih hurija uz tebe sjede i svi zajedno razgovarate, jedete one mive, mivke, povrće, voće, džennetsko, uživate u džennetu, što god hoćeš, zatražiš, tamo nema rada, nema ništa, tamo je užitak. Zato mi prolazimo ovaj svijet, da nas Allah pripremi za to i onda vrlo kratak ovaj svijet, vidjeli ste. Na njemu budeš samo dan ili dio dana, što Allah šanu kaže kad pita ljude na sudnjem danu koliko ste ostali na ovom svijetu, neće reći dan ili dio dana. Niko neće reći da je puno ostao, zato što će učiniti da je vrlo brzo prošao taj svijet. I zato Allah šanu od nas traži da ga mi samo shvatimo, da razumijemo ko smo, šta smo, odakle smo došli, kud smo pošli, gdje ćemo na kraju završiti. I to je naš jedini cilj na ovom svijetu. I da znamo, ako smo došli, da idemo dalje, onda ovdje radimo samo za ovaj svijet koliko nam je potrebno. Ne radimo za ovaj svijet da vječno na njemu živimo, razumijete? Međutim, drugi vidite, oni hoće da vječno živi, da ostane svojim praunucima sve to. Međutim, vidite na kraju na sudnjem danu, kad dođe Azraila, kad vide kako im čupa i uzima dušu, kako će oni odmah imati kakve promjene, šta će sve biti među njima. I zato će ta nemir koji se pojavljuje i danas u svijetu, vidite, upravo zbog toga što ljudi nemaju taj, kako bi rekao, čin onoga što imaju muslimani, a to je vjeru koju Allah daje, koja iznutra izlazi. I ta vjera iznutra, ona njima daje snagu.
Jer po ovom što mi danas imamo u svijetu, mi bi trebali svi odluke da crknemo muslimane. Koliko se udara na muslimane od Palestine, ranije Bosne, preko Čečenije. Mi bi trebali svi da jednostavno umremo i od straha i umremo od jada šta nam ljudi rade. Ali imate li igdje raspoloženije ljude danas u svijetu nego muslimane? Imate li igdje smirenije ljude? I pogledajte u Palestini. U Palestini ljudi smireni, normalno. I nasmiju se. I normalno žive i rade. I navečer mirno zaspe. A Izraelci, vidjeli ste, oni imaju, najbolje im sad rade one fabrike i tvornice, oni maski, gas maski, zato se boje da neće im neko baciti šta god tamo. I oni drhte od toga. Oni imaju oružje, vidjeli ste, najmodernije na svijetu. Palestinci imaju one kamenčiće. Pa oni se više boje one djece s kamenčima, nego ona djeca njih s onim najubitijim oružjem. Zato što imaju snagu unutra, razumijete? I vidite šta će ta snaga donijeti uskoro na tim područjima, na svakom drugom području. Ne možeš ti se boriti protiv Allaha, ne možeš. A Allah daje snagu čovjeku, ne neko drugi sa strane. Oružje ne daje snagu ljudima, jer oni misle koji su naoružani da oni sve mogu. Ma jok, vidjet ćete. La havla wa la kuvvete illa billah. Nema snage, moći, pomoći, pokreta bez Allaha. Prema tome, ako Allah hoće, ima sve da odjednom stane, da zahrđa. Jednostavno sad ti sredi oružje, sad jednom ne možeš da puca. Šta je? Pa snaga nije u ljudima. Nisu oni svemoćni. Allah je svemoćan. A ono što mi kažemo, pa šta se ono radi tamo? Pa Allah hoće da nas očisti, braće moja draga. Koliko mene puta ljudi pitaju šta je ono, doktore, kaže, vidi tamo uvijek, gdje su muslimani, oni su najugroženiji, njih najviše ubijaju, najviše. Pa zašto? Pa zato što Allah hoće da nas očisti, da nas sredi, da nas kroz najveću vatru proturi i da onda kada postanemo željezo da budemo pravo željezo. Kada postanemo zlato, ahbabu i brato, da onda budemo zlato koje sija, razumijete? Što kaže poslanik, alejhi selam, ma je zalom mu'minu mu'minet, kaže, neće biti nikakav ezijet, niti iskušenje za vjernika i vjernicu. Fi nefsihi, wa valadihi, wa malihi, hatta yalqa Allahe ta'ala, wa ma alaihi hati'atun. Nijedan vjernik i vjernica, dakle musliman i muslimanka, neće imati nikakvo iskušenje u gubljenju porodice, u gubljenju imetka i u raznim drugim iskušenjima, da i Allah ne očisti, da ne dođu na sudnji dan, a da na njima nema oma alejhi hati'atun, a na njemu nema nijedna mala packa, nijednog grijeha. Eto to Allah hoće sa onima koje stavi na iskušenje, ali taj koji ostane u iskušenju treba ostane samo vjernik. I ovo sve što biva, to je prolazno, vidjet ćete. Inša Allah. Zato nam je poslanik alejhi selam najavio da će biti iskušenja, ali ti budi čvrst i pouzdan. Da će biti iskušenja, onda će Allah dati pobjedu i trijumf muslimanima. I zato ovo što imamo, upravo je ono što je bilo kod alejhi selama, vidjeli ste. Kada je on dobio mirađ, sjećate se, kada je imao najveće patnje, kada je išao u Taif, pa kada su mu bacali na njega sve živo, pa kada je ona omladna iz Taifa koji su bili idolopoklonici razbijala zube i raskrvavila ga, kada je njegov oslobođeni rob Zeid ibn Harisa radijallahu ta'ala anhu, kada ga je štitio svojim tijelom, pa i alejhi selam i Zeid bio iskrvavljen. Zeid više zato što je štitio poslanika, alejhi selam da ga sačuva. Razumijete? I u tim momentima otišao on u Sekiv pleme, dakle, u Taif, jer tamo ima rodbinu i on je mislio rodbina će prije privat. I možete misliti kakvo razočarenje, ali sam vam doživio rodbini svojim rođacima dolazi i govori, oni ga napadaju i protjeruju zato što je on poslanik. I u tom momentu kada je bilo najteže njemu, kada je jednostavno čovjek ne zna više šta da radi, razumijete, ti prenosiš istinu, govoriš dobro, isto da dijeliš odmah baklave, on tebe kamenjem gađa. Čovjek šta da radi? I onda dođe čovjek u neku depresiju, a onda mu Allah daje mirađ. Razumijete? Inne ba'dal usri yusra. Nakon usra, to jeste gobe, dolazi olakšanje dolazi. Vidjeli ste kad kiša pada i kad grmi, kako ti je ružno, neki ružan osjećaj. Bojiš se, možda ti grom strefi, ona kiša odatle, blato dole. I ti onda nikako ne možeš zamisliti sunce. Kad će ovo proći? Isto malo se razgali, prestane Allah, sunce svoje spusti na nas, vidjeli ste, ono se malo posuši. I odmah se razgali, insan odmah vidiš, komšija ti nekako veseliji nakon onog sunca. Prema tome, a
A kad ono pušne udara, kad gromovi sjevaju, kad onaj grad lijep krene na nas, vrlo nezgodno, razumijete? Tako Allah uvijek daje, malo leda, malo grada, malo poplava, malo onoga, ali onda stavi sunce da to malo sredi. Tako da imamo stalno te, jer kad čovjek stalno ima sunce, on bi se ozoholio. To je isto kad bi neko dao svaki dan, jel da, toliko i toliko, ti bi rekao, čekaj, pa nemoj tako. Znaš, kad ona je prosio, pa ona naiđe čovjek i svaki dan mu po 1 euro stavi u džep onu prosu. Pa drugi dan euro, pa treći dan euro. Pa nakon godinu, 2 čovjek onda stavi pola eura. Ovaj ga pita, babu, pa da sam si dao po euro? Otko sad? Pola eura. Pa kaže, znam, pravim kuću sinu. Pa nemoj ti s mojih leđa praviti kuću. Nije ovaj njemu dužan davati, ali ovaj mi dao. Kad se ovaj već malo opustio, znači naučio svaki put. Tako isto djeca, ako svaki dan daje 10 eura, a dade mu samo 1-2 eura, on nešto se ljuti na tebe. Čuj. A da sam dao po euro, pa onda mu dao 2, da viš kako bi se ono lijepo uzdigao i fino bilo. Nego navikne se insan. Tako Allah šanu hoće da ne budemo naviknuti uvijek na dobro. Zato nam dadne malo i nečega drugog, da se malo mi priviknemo na to i da onda priželjkujemo ono što je dobro. Znaš, kad si gladan, onda želiš da nešto jedeš. Da vidiš kako ti je onaj lijepi sir, kako ti je lijepi obični hljeb. A Boga mi kad čuješ stalo puno stomaka, i onda on samo gleda na meso. I čim nema mesa, on je odmah ljud. Koris, razumijete? Tako je vrlo bitno da se to navika. A nas Allah navikava na to. Prvo, što kad budeš imao teret neki, odmah lakše prizivaš Allah. Vidjeli ste, što se kaže u Kur'anu Kerimu. Čim su na moru, počnu oni valovi da bacaju tamo vamo, čovjek odmah ja Rabbi spašavaj, odmah se Allah sjeti. A kad čim osjeti pod nogama onu fino čustoću, zaboravi on. U nas je bilo u Bosni, kaže, dok je bilo rata, bilo je džemata. Nestalo rata, nestalo granata, nestalo džemata. Razumijete, dok je pucalo, svi su oni ne zna hud, toliko on kaže, ja Rabbi spašava. A čim je malo mir nastao, ljudi krenuli grabe za dunjalukom, lete za dunjalukom, izdog suke, za onim, razumijete, kočicama, to za bakšišom, onim glisovima, to lete hedije, glisove, ganjaju, razumijete, onaj dunjaluk, i čovjek zaboravi, više nema ni salama, ni kalama, ni te gleda, i tako dalje. A što? Zato što je onaj čovjek zaboravi brzo. I zato Allah nama daje ta iskušenja i želi da mi razumijemo vjeru, da su ta iskušenja radi nas, da su ta iskušenja nas u stvari spas. Jer ako budu iskušenja, neće se osiliti. I zato sam ja rekao, ja se više bojim, vjerujte, za onu našu braću u bogatim islamskim zemljama, nego za ove naše siromašne u Makedoniji, na Kosovu, ne znam, u Bosni i Hercegovini. Ja se više za one bojim, oni će više stradati. Jer oni su naučili, vidjeli ste, dobijati i imati. I on ima i rafinerije, on ima i naftu, on ima i bogatstvo, on je naslijedio svoji i on ne može da razumije, vidjeli ste. Oni finansiraju gore klubove po Engleskoj, vidjeli ste, Manchester City, Arapi finansiraju, to su ogromni milioni, vidjeli ste. Onu božićnju jelku, 11 miliona dolara u Emiratima, naša braća muslimani su napravili. Ama nije krivo kad to kršćani rade, to je njihov vjerovanje, to je njihov. Ali muslimani su napravili jelku da se udvore nekome drugom 11 miliona dolara. One niti u jelci i oni listovi su od zlata bili pozlačeni. 11 miliona. Šta mislite da 11 miliona samo pošalju ovdje u jednu Makedoniju, našu Bosnu, da kaže o ugroženim muslimanima? Pa mogli bi svu Makedoniju, najugroženije naše ljude stvarno podmiriti, da imamo i brašna, da imamo i ulja, da imamo i šećera i da nismo ugroženi stvarno. Pogotovo recimo i u Bosni ljudi iz kontejnera uzimaju. Nema šta čovjek da jede. Nema penziju, onaj bio, ne znam, tamo u rovu, nije poginuo, oni koji su poginuli ili šehidi, imaju njihove porodice nešto. Onaj ko se borio, izgubio zdravlje, nema ništa. Ništa nema. Ništa mu država ne daje. I takvi koliko ima. A vidite, ovi troše tamo, ili hotel vidjeli ste u Dubaju, $3.000 jedna noć. I naši ljudi fino odu, biznismeni muslimani, i stanuju u hotelu, $3.000 jedna noć. Za $3.000 naš musliman u Somaliji može čitavu godinu da živi kolor. U jednom Bangladešu ljudi mogu da spase živu glavu i da odlično žive za $3.000. A $3.000 jedna noć u tim hotelima. To muslimani pravili. I muslimani često u njima borave i dolaze. Razumijete? Tako dalje. Hoću da kažem, to je to razumijevanje koje
koje mi nismo dobro sproveli. Jer kaže poslanik alejhi selam: "Men yuridillahu bihi khayran yufaqihu fid din." Kome Allah želi dobro, on učini da on to razumije. Ko ne razumije, džaba je što on tamo blizu i Čabe, on nije razumio šta je njegov život. Nije njegov život i smisao života da on diže zgrade i da iznad Kabe prema nebesima gradi. Njegovo je da gradi iman kod ljudi. Bolje su manje zgrade, ali graditi u ljude. Bolje su naše manje džamije, ali imamo ljude kao vjernike, koji znaju da poštuju jedni drugi. Imamo danas džamija prelijepi, već i od ove, ali ti kažem, ljudi ne mogu jedni sa drugim. Onaj reži na onog, ono na onog. U istom safu klanjaju. Ja sam gledao ljude, dođe do onog džematlije i ne sviđa mu se on, ode na drugu stranu, tamo safa neće kod njega stane. Pa čekaj, nije on šugav, ljudi moji bože. Pa ne sijava on, onaj sa strijelama kad staneš kod njega, pa on je tvoj brat, musliman, pa ne moraš te uvijek lagat za njim. Ali ako si vjernik, ti dođeš i stani do njega, jer šta je saf, to je bojni red, kad se bori protiv šeitana, protiv iblisa. I tu treba čovjek da jača, zato je kod nas namaz temelj islama, kao što znate, to je imadu din, temelj, stup islama. A zašto? Pa tu jačamo da bi mogli onda da normalno živimo, da budemo dobri, plemeniti. Kako će biti plemeniti ako nisi namaz obavio? Nema čovjeka da može biti plemenit bez namaza. Jer što kaže Allah subhanahu: "Inna salate tenha anil fahšaj wal munkar." Zaista namaz odvraća od ružnih i nevaljalih dijela. Neki odgoj naš, zato imate ljude, odgajaju profesori ovo ono, veze nema, on opet ne odgoje. Dok njega namaz ne odgoji, jer namaz je najbolja fabrika za fabriciranje, sređivanje, dotjerivanje, transformiranje ljudi. Ako nema namaza, nema tu hajda. Evo vidite, čitav svijet sad ide u helač, odošli u kataklizmu. Nema namaza, braći moja draga. Ovo što imamo danas u svijetu, to nije materijalna kriza. Jer kogod kažu da je materijalna kriza, lažu. Nije materijalna kriza. Evo, sami malo razmislite pa ćete vidjeti. Gdje god sam ja ulazio u kuće, u nas u Bosni, u Sandžaku, ovdje, svi imaju kupatila, svi imaju česme, svi imaju vodu u kući, čovječe. I mi kažemo, teško nam. Pogledajte, kraljevi, vremenu prije 500, 600 godina, 300 godina, 400 godina, 1000 godina, kraljevi, sva država bila pod njima. Pa on nije imao uopšte česme, znate li to? Nego onaj crni rob dođe, pa mu donese kantu vode, zagrije, pa uzme onu kofu i onda ga poljeva. Ako je ovaj bestidan, onaj kralj, da se razgoliti pred njim. Ako je imao obraza u sebi, onda neće dati nikome da ga poljeva, nego on uzme. A kralj, toliko moćan, čitavu državu vodi, a on se pospa vodom. Nema on kupatla koje mi danas imamo. Pogledajte, kralj bio, ali morao sebi da maše kad mu je vruće. Nema klima kod nas, pogledajte, evo je. Razumijete? Kraljevski džemat, vidite. Bolje od kraljeva nekada živimo. I ti sad imaš klimu, kod će ona je skupa, kupiš na ventilator, na Subosti 21 marku, i to na nogicama, oni veliki, fino, gore, i ti gdje god ga hoćeš, u sebi pomjeriš. 21, to je 10 eura, bolan, za 10 eura upališ, čitavu noć on tebi okreće i fino ti ko pašane zdojiš se spavaš. Pa tu ni kraljevi nisu bili takvi, bolan. I sad kažu, kriza, koja kriza, živimo bolje nego kraljevi. Pogledajte, sjećate se ovi stari ljudi, ja ne znam, u nas u Bosni govorili, po čitav dan su radili za 1 kilogram kukuruznog brašna da zarade. A danas, za jedan dan što čovjek može da zaradi. Naravno. A zašto je došlo do ovog? Nije došlo zbog toga što nema na fakir. Nije došlo zbog toga što nemamo mi gdje da radimo. Jer vidite, svuda je Allah omogućio, imamo toliko resursa u svijetu da svi možemo da radimo i da imamo više nešto nam treba. Nego su drugi to uzeli. Koji? Oni koji nemaju vjere, oni koji nemaju duše, oni koji nemaju svijesti i oni koji nemaju savjesti. Oni su to ljudi uzeli. Razumijete? I sada pogledajte koliko je bogatih zemalja koje su to sve opljačkali. Ja sam bio u Britaniji gore. Obišao i Cambridge i Oxford, one velike univerzitete, obišao London i ono sve mermerni stubovi, to su zgrade fantazija, živa, stvarno, prelijepo. Ali odakle je taj mermer došao? Iz zemalja gdje su oni vladali njima. Pa oni su počopali sva bogatstva tog svijeta, dole po Africi, po Aziji, gdje go su mogli donijeli. I zato vidite, sad ovi haram se moraju naplatiti. Zato će ovi najbogatije zemlje sad najviše da krahiraju. Jer haram mora se na kraju osjetiti da je haram.
I zato ćete vidjeti kako najveće zemlje brzo padaju. Evo, Grčka, kažu, propali ko Grčka, vidjeli ste, propada, nema. Pa ćete vidjeti, Grčka je mala u odnosu na velike sile, šta će s njima da bude vrlo brzo. Samo pratite i gledajte šta se dešava. Jer ne može, Allah neće trpiti javašluk, neće trpiti nepravdu, Allah ne voli zulum, ne voli zalime, ne voli pljačkaše, ne voli, razumijete, oni koji otimaju drugima, kao što vidite u Maliju sada, kao Francuska uletla da spašava vladu od nekih islamista. A što? Pa treba spasti zlato, jer najveće nalazišta zlata u Maliju, još jednoj državi na svijetu, najveće nalazišta uranijuma u Maliju danas. Pa gdje god je kakav, znaš, profit, oni svi nalete i ganjaju taj hudi svijet i ubijaju narod zbog onog dunjaluka. I vidite, to je haram naravno po islamu, islamskom učenju. I kogod haramom šta uradi, vidite da mu neće biti primljeno. Poslanik alejhi selam u jednom hadisu koji prenosi imam Muslim u svome sahihu, kaže čovjek došao rastupan, stigao i digao ruke Allahu i moli Allaha. A onda alejhi selam kaže kako da mu Allah primi dovu, a hrana mu haram, a odjeća mu haram u kojoj moli. Kako? Kako da Allah sačuva sve nas ako nam je haram ono što smo stekli? Kako velikim silama da Allah omogući da se spase iz ove krize i kataklizme u koju su neumitno krenuli, ako je to na haram način stečeno, opljačkane zemlje trećeg svijeta, opljačkan arapski svijet i danas arapski svijet nije slobodan. I oni vladari što imaju ne moraju davati onaj svoj danak ovim zapadnim silama koji im uzimaju sve živo, samo imaju dušu, nisu uzeli. I mi kažemo muslimani, imaju vladare, nisu to vladari, to su sluge zapada naravno. I oni to čopaju što god žele. Tamo gdje ne mogu odmah povedu rat od te zemlje. Vidjeli ste, od Libije pa nadalje. Čim je počeo malo da kultivira Libiju, da muslimanima nešto daje od bogatstva, odmah su pošli, ne da njima, ajmo odmah, jer muslimani moraju biti siromašni. Ne mogu gledati da je musliman bogat, ne mogu gledati da je musliman obrazovan, da je sposoban i tako dalje. Nego uradi to. Kardavi, doktor Yusuf Kardavi, naš veliki učenjak, u jednoj svojoj knjizi koju je pisao možda prije 40-45 godina, zove se mala jedna knjižica, na arapskom zove Ein el Halal, gdje je greška, gdje je dakle nedostatak. I on kaže, mi Arapi vozimo najbolje auta na svijetu. Tad je to bilo, naravno. Sad su i neke arapske zemlje počeli nešto proizvoditi bicikla i ovo ostalo, razumijete. Sada onaj kaže, mi vozimo najbolja auta na svijetu. A ne znamo biciklu napraviti. Nijedna arapska zemlja prije 40 godina ni bicikl nije proizvodila. A zašto? Sve oni naprave, pare ti uzmu, a nama utrpaju. A što? Utrpavaju. Evo gledajte, ja sam bio u Njemačkoj, bio sam u drugim zemljama, tamo je tehnika skuplja nego u Saudijskoj Arabiji. A što? Pa da ne bi bili primorani Arapi da rade, evo vama po nižoj cijeni, samo vi nemojte raditi, nemojte, razumiješ, da ti ne bi slučajno proizvodio, ti ne bi zarađivo, imate para, vi nama nafte, vi nama para, mi ćemo vama tehniku jeftinije imate u Saudiji uzeti u tehniku nego što imate u Njemačkoj. Ja sam uzimao neke stvari u Njemačkoj, uzimao kod nas, uzimao u Saudiji, duplo jeftinije u Saudiji nego i kod nas, ista stvar, isti kastofon, isti kompjuter, isti mobilni aparat, sve jeftinije tamo. A što? Nemojte vi raditi, vi samo ostanite za ostale, dajte para, mi ćemo vama čupati, razumijete? I onda kad ti da nešto, on ti šarafe te ostavi, onda ti nemaš pokrenuti, džaba što imaš, ti misliš da imaš, a u stvari nemaš, razumijete? Sad je ovdje najbitnije ovo razumijevanje o kome ja želim da kažem danas u ovoj vašoj lijepoj džami, u ovom lijepom skupu, da razumijemo stvarno zašto je Allah nas stvorio, zašto smo mi došli na ovaj svijet, zašto želi od nas da načini ljude koji će sutra biti džennetlije, razumijete, zašto želi baš Allah nas da dovede u spas. Zašto? A jedino musliman će biti spašen, braćo. I mi treba da budemo najrahatniji narod na svijetu. Bez obzira gdje živjeli, bez obzira kako živjeli, bez obzira što ne imali kao drugi, bez obzira što nekad bili tlačeni. Mi mora da budemo još rahatniji, jer znamo gdje idemo, znamo kome idemo, znamo da nismo druge harali, da nismo druge ubijali, da nismo druge tlačili, da nismo druge silovali. Dakle, i onda šta možeš ti očekivati nego dobro? I ako još halal zaradu doneseš, i onda tvoja dova će biti primljena. I zato kad ti moliš za džennet, ne skidaj se ako znaš da ti je halal zarada. I ako znaš da ti je u dijelu u kome govoriš ili u kome moliš Allaha dželešanu u tome ako ti je halal. To je vrlo bitno za muslimane. I zato Allah hoće da očisti
sve te male nedostatke kod nas kroz ovaj iskušenja koja imamo. I onda kad dođeš na sudnji dan, odjednom samo ti misliš imaš grijeha, negdje si nešto učinio, negdje znaš da si nešto propustio. Međutim, Allah zbog onih iskušenja sve to oprosti i otpiše. I dođeš na onaj svijet, sve ti je otpisano. I možeš biti tog rahatluka. I zato mi muslimani ne smijemo biti oborne glave. Nemoj muslima da stavi dole glavu i gotov nosom u zemlju ore glavu. Nemoj glavu. Mi treba da budemo najponosniji narod. Jer mi imamo istinu, imamo poslanika koji je naša čast i naša dika. Imamo ono što Allaha koji nas čeka tamo da nam oprosti grijehe. I što? Samo treba se potruditi. Naravno. Mi ne možemo učiniti nešto zato što živimo naravno u raznim sredinama. Negdje ima sredina takva, negdje onakva, ali mi se trudimo da mi učinimo koliko mi možemo. I Allah od nas ne traži više. La yukellifu Allahu nefsen illa vus'aha. Dakle, niko nije zadužen više nego što može podnijeti. Možeš ti da nosiš 10 kg danas, ponesi 10 kg, nemoj tonu nosiš. Ne možeš, mnogi će ti puknuti. Ne možemo mi ovdje šerija sprovesti, ali tako? I ne zavarava niko da kaže mi hoćemo u Makedoniji šerija. Ne možemo. Takva je okolnost. Ne možemo ni mi u Bosni. Ne mogu ni oni u Švajcarskoj. Ne mogu ni oni u brojnim zemljama drugim. Razumijete? Mogu u Saudiji, mogu negdje gdje su stvarno sve muslimani, svi zakoni, zasnovani na Kur'anu i sunnetu. Mi ne možemo. I čovjek mora s njim da se pomiri. Ali možeš li ti da klanjaš u jednoj Makedoniji? Možeš. Možeš li doći u džemat? Možeš. Što onda pričaš? Čuli, molite, mi ne možemo. Klanjaj, tvoje da klanjaš u Makedoniji, tvoje da postiš u Makedoniji, tvoje da dođeš u džemat u Makedoniji, tvoje da svog brata poselamiš u Makedoniji, tvoje da budeš dobar pa svom komšiji u Makedoniji. Eto, ti si već zaradio džennet. Razumijete? Ne traži se od nas da mi sad radimo nešto što ne možemo. Razumijete? Jer ti živiš takvim okolnostima. Je li muslimanima u mekanskom periodu bilo naređeno da oni sad prave islamsku državu? Nije uopće. Nego su bili manjina među idolopoklonicima i ono što su mogli radili. Alejhi selam je jedini smio da klanja kod Kjabe, oni čak nisu smjeli da klanjaju. Ashabi, to su bili sile od ljudi, to su bili snažni momci. Ali onako počne da klanja, ima 1000 njih da navali i da je ubije onda kod Kjabe. I zato su oni tajno klanjali. Ne možeš, javno može tajno. Ko ti brani tajno da klanjaš? Ja sam bio u armiji bivšoj Jugoslovenskoj. I ako bi se bilo koji vjerski čin primijetio, oni bi te na vojni sud odveli. Ali meni nikad, recimo, nije ostao ni jedan namaz iz njegovog vremena u armiji. Nikad. Ne mogu klaniti kako treba, ja mogu sjedeći ujutru pred prostrojavanje, rani sabah, bude nas u 6 sati, još nije ni sabah završen, ja fino odem abdest, uzmem, kako ne mogu, ako počne da uzmam redom, imaš uvijek oni naši muslimana koji su bili komunjari i odmah će reći, enoga onaj Kurdić, uzma abdest i odo ja, helač, nego šta ja uradim? Ja namjerno malo prođem onaj bos po onom patosu i kažem, aha, zaprilja noge i operem prvo noge, pa onda malo ruke, pa ono malo tamo, a rekao što je luće, pa malo i lice i obaviš čitav abdest, pa malo drugim rijedom. Jer meni je bitno da je abdest uzmem, razumijete? I onda kad trebam klanjati, ja mogu nekad na krevetu, da ne primijeti onaj tvoj vojnik do tebe, ovamo ne mogu, prostrojavanje se čeka ujutru, ne možeš otići, jedino gdje možeš biti sam, samo možeš otići u WC sami, u WC-u ne možeš klanjati. I šta ja radim, onda stavim naslovnu borbu, Beogradska bila na ćirilci, vi to znate, borba ona ćirilica, fino, ja stavim pred sebe novine i onda fino, dok oni ne gledaju, trznem rukama, ne mogu skroz gore, vidit će me da klanjam, ja samo trznem ovako rukama tu i fino isklopčam i subhanak Allahumma bihamdik, a u stvari oni misle čitam novine. Ja izgovaram sureta fino, jer oni misle ja čitam tamo i završu za fino selam, ako nemaš na obje strane, dovoljno da samo na nesku stranu, nema više. Jednom sam čak klanjao na postrojavanju. Najveće se postrojavamo, akšam nastaje. I ja fino za ikametu proučim i postrojavanje, ja fino klanjam nama. I tamo ja završio, kaže, na desno ravnaj i tamo meni salam dođe, salam alaikum. I ja na lijevu stranu, ja salam alaikum, kaže onaj komandir, jer je ostav po Kurdića, ostav. A ja na lijevo nije trebalo, dovoljno na desno, ali eto ja hoću ja i na lijevu stranu. I kaže, ostav, da se me klanjam u stvari, razumijete? On misle neka greška druga.
I tako se čovjek snalazi. Ja nisam bio dužan da klanjam javno, jer će me odmah staviti na vojni sud. Ali ja sam mogao ono što sam mogao sam to. Neko možda nije mogao ni to, ali uradi nešto što možeš. Razumijete? Jer šta kaže poslanik alejhi selam? Tuba limen rehani wa amene bi. Kaže, blago onome koji me vidi i bude vjerovao u mene. Wa tuba seba merratin limen lem jereni wa amene bi. A 7 puta blago onome, pazite, 7 puta blago onome koji me ne bude vidio, a bude vjerovao u mene. To smo mi, braćo moja draga. 7 puta je nama, alejhi selam, obećao veću nagradu nego svojim ashabima. Zato što je bio među njima. Zato su oni formirali islamsku državu, zajednicu, bili jedno. I onda je lako njima bilo, znaš, kad imaš sve tu i da klanjaš i da postižeš, sve da obavljaš. A Boga mi se nalazimo u nekim firmama, onaj ti direktor ne da, ako te vidi da klanjaš, onda te istjera s posla, ti ostaješ bez posla. Treba to izdurati, treba to izdržati, razumijete? Bilo gdje kreneš, vidio si onaj ti ne da ono, onaj te provocira. Ashab je mogao da klanja bilo gdje, vidjeli ste, niko ne smije da ga dirne, da ga ružno pogleda, niti će ga pogledati. Ali vi, Boga mi, gdje će ti sad klanjati? Negdje u nekom terenu, tamo gdje nema muslimana, vidjeli ste, i zato ne treba izazivati. Nema potrebe da mi sad klanjamo negdje da nas oni vidje, nego sklanjaj se. I nemoj izazivati nikoga, jer od tebe se ne traži da ti javno nešto previše ispoljavaš, razumijete? Nego uradi koliko možeš. Koliko možeš. Sada, ako su ashabi, recimo, sve to primjenjivali, pa u redu, hajde da mi budemo 2 puta slabiji od ashaba. Pa eto, ne možemo ni to 3 puta slabiji od ashaba. Pa eto, ne može ni to 4 puta slabiji od ashaba. 5 puta, 6 i do 7. Pa nemoj da više od 7 puta budemo slabiji od ashaba. Je li tako? Hajde, jer kažem, mi imamo sve neke okolnosti. Nismo mi u islamskoj državi i od nas se ne traži. Zato nemoj da bude ko onaj dole došao jedan u Australiji, vjerujte, kad sam ja bio priđen jedan momak, kaže, doktore, mi moramo ovdje šerijat u Australiji. Ja njemu kažem, babu, ti ako šerijat, haj malo do Saudije, pa nemoj pisati ovdje, kako će ti šerijat praviti ovdje? Kada mi ono, pa čovječe, ako moraš da uradi, hajde vidimo šta možeš uraditi. Možeš samo zaglaviti, nemate druge. Od tebe Allah ne traži da ti praviš tu šerijat. Od tebe Allah traži da ti budeš u šerijatu. A ja ako klanjam, ja sam u šerijatu. Ako moja žena klanja, ona je u šerijatu. Ako moja žena nosi hidžab, ona je u šerijatu. Pa ne možeš ti društvo kompletno promijeniti. Nego mi se mijenjamo. Allah od nas traži da se mi mijenjamo. Vidjeli ste, u Mekki su pojedince mijenjali, a ne društvo, pojedinci. A u Medini, kad su bili većina, onda se društvo promijenilo. O tome, ne možeš ti promijeniti kao pojedinac čitavo društvo, ali možeš da utičeš svojim ponašanjem na to društvo. Razumijete? I nikog da ne izazivaš, ne praviš nikakve frke, a da prođeš tako lijepo i da dođeš do dženneta, a uopšte nisi živio u islamskoj državi. Razumijete? O tome nije garancija onaj ko živi u islamskoj državi u džennetu. Nego garancija za svakog pojedinca da ukoliko živi kao vjernik, kao onaj koji poštuje šerijatske propise koliko može, da jednog dana može da dođe do dženneta. Vidite ovdje što kaže poslanik alejhi selam. Kaže, između ostalog, pita ga jedan beduin, koji ne zna ništa posebno, on tek primio islam i on je čuva deve, ovce, krave i to je njegov, nije nekakav veliki intelektualac. I on dolazi alejhi selam i kaže, ja Rasulullah, daj mi nešto reci o islamu, da ja više nikog ne pitam. Da ja tu nemam sad frke. Udom za ovcama i kravama nemam kad dolaz tu na predavanja i alejhi selam u džami. Alejhi selam kaže, vjeruj, dakle, da je Allah jedan jedini, sam ja poslanik, klanjaj 5 dnevnih namaza, posti mjesec Ramazan, daj zekat ako imaš na svoju imovinu, stoku koju imaš, obavi hadža ako možeš bar jednom u životu. Kaže, tako mi Allah, na ovo ništa neću ni dodati ni oduzeti. Pazite, tako mi Allah, na ovo, znači na ovih 5 islamskih šarta, ništa neće ni dodati ni oduzeti. I krenuo je dalje. Poslanik alejhi selam kaže, vidite li onog čovjeka? Eflaha in sadaka. Uspio je ako istinu rekao. U drugom rivajetu kaže, dehala al dženne in sadaka. Ući u džennet ako je iskren. Znači, ako iskreno bude 5 šarta samo držao, njegovi džennet. A vidjeli ste kod nas, onaj govori onom, onaj spominje nešto u džehennem, u kojim on džehennem? Ti možeš bar ko onaj beduin da uradiš, 5 svojih namaza čuvaj, šehadet izgovaraj i drži se toga. Klanjaj
5 dnevni namaza, posti mjesec Ramazana, daj zekijat ako stvarno imaš imovine, otiđi na naš skuplja ako možeš jednom u životu. A ništa drugo ne uradiš, ti si džennetlija i šalom. Zašto? Zato što to svi mogu. I ne može svak ostalo da stigne. Imate ljudi, on nije za borbu, zato što je nejak. Ne možete ljudi ga to tražiti. Zato nije ni borba, ni bilo šta drugo stavljeno u 5 islamskih šarta. Ali sve ovo što mi govorimo, svak može. Ako imaš imovine, možeš da zekijat. Ako imaš para, imaš mogućnost zdravstva, možeš otići na hač. Ako si imalo muslima i vodiš ženu islamu, možeš da klanjaš 5 vakata. Ko to ne može 5? Nama je bilo propisano 50. Pa je alaih salam sreo Musa, alaih salam kaže, neismo tvoj umet moći dirati. To je molio Allah ne smanji. Pa Allah smanjio sa 50 namaza na 5. Na 5. A imamo vrijedno kao da klanjamo svaki dan 50. Razumijete? I sad mi ovi 5 mnogi neću da klanjamo. Čekamo Bajram, nećemo neki jednom godišnje pa da tad klanjamo. Jel tako? Bajram namaz. Razumijete? Prema tome, evo vidite, samo treba čovjek da bude iskren sam sa sobom. I da iskreno primati vjeru i ono što može da uradi. Prema tome, ne možemo mi sutra govoriti oni u Australiji, ja moram to. Nema potrebe, ljudi moji. Ti uradi koliko ti možeš. Ti kažeš, ja hoću islam. Uvjerujem u svojoj kući, sve možeš. U džami sve možeš. Ovamo ne možeš zbog okolnosti. I šta sad? Nisi ti kriv za to. Nisi ti te okolnosti izazvao, razumijete? Drugo ono da čovjek može da sve pripremi, a on sam pušta drugima. Ali ti živiš u takvom kraju. Bio sam u Švajcarskoj, kaže meni, vidite doktore, ne daj nam munare. Ja kažem, šta si ti munara, balan? Pa alaih salam, umro ja nije imao munare. Nije bila ni kod Kabe, nije bila ni u alaih salamovoj džami. Kakva munara? Munaru izgrađuju u srcu. Pa kad je ti izgradi u srcu, ona će izrasti. Ne skiraj se, ko je vaše 2 ljepotice ovdje koje imate. Ali trebaš u srcu imati munar. Trebaš imati iman u srcu. Pa ćeš vidjeti kako ona sama izrasta. Pa ćeš vidjeti kad oni tvoji komšije, švajcarci kažu, kad ste tako vi fini, Bošnjaci, Albanci, Arapi, Turci, tako fini, tako plemeniti. Hajde, vala, i vi podignite, evo i mi ćemo pomoći da izgradite munare. Treba tako se ljudima radite, ne, hoćemo nadzor munaru, pa ne može, ona samo izaziva mržnju kod ljudi. Pa ali slavimo ono nije, pa izgradi generaciju najbolju na Dunjaluku, jes, niko se takva generacija neće pojaviti, a nigdje munare nije bilo. Razumijete? Jer mi treba da gradimo ljude, a ne ove zgrade. Jer kad imaš ljude, nikli iz zgrade. Čime ovakva zgrada ovdje nikla, to znači da su bili fini ljudi, da su ljudi žrtvovali. Ove 2 munare, ove ljepotice. Razumijete? Znači, neko je ovdje dobar bio dok je ovo izgradio. Nije ono nastalo samo. Da ste vi bili slabi, ono nikakvi. Pa vi ne bi ni čumeza imali, on tako ovdje na ovom mjestu, ljudi moji. Znači, nešto u vama ima. I čim ima, ide dalje. Što ste bolji, sve će biti bolje zgrade. Imaćeš i centre u zdravlji, imaćeš i sve ostalo, i imaćeš sutra vakfe koji će pomagati to izdržavati kad imaš ljude. Onaj ko zna šta je njemu Allah dao, da vidiš kako on uvakufi odmah što ima. Ima 500.000 eura, on kaže 300.000 za džamiju, 200.000 za moju porodcu. Da vidite? Evo mi smo pri kraju ovog našeg druženja, pa molim Allah šanu da vas nagradi, malo je pohladno, da ne bi se nahlađivali, a drugi strane idemo također dalje. Nama je drago da smo bili zajedno, da smo nekoliko trenutaka proveli. Nadam se da će nam to koristiti na mizan Terezi imeni koji sam govorio vama koji ste slušali, jer i oni koji govore, oni koji slušaju imaju nagradu od Allaha Đelešanu i na nama je zadatak da se družimo u ime Allaha, da budemo od onih koji će pomagati njegovu vjeru i da budemo od onih koji će osvješćivati jedni drugi da postanu ono što Allah i njegov poslanik alejhi selam najviše vole. Kulu kavli hada, wa astagfirullah li wa lakum, wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa salamu alaikum. Dragi Allah nagradi našeg doktora, na nasihat, inša